Gospod Isus Hristos, govoreći o zlobi đavolovoj, upozorava da je on, đavo, čovjekubica od iskoni. Kako bi, braćo, valjalo razumjeti ove reči? Valjalo bi shvatiti njihovu poruku na sljedeći način. Kao što dobri anđeli, goreći od ljubavi prema sve blagom i čovjekoljubivom Bogu i pokoravajući se svetoj volji njegovoj, svakda nastoje da čine dobro ljudima, tako nasuprot tome zli duhovi, pošto su sami izgubili blaženstvo, nastoje svim silama da udaljuju ljude od Boga i da ih survavljaju u pogibao. Čime bi se, pitaćete, ova tvrdnja mogla dokazati i na koji se način možemo uveriti u njenu istinitost? Kao dokaz i potvrda njene istinitosti mogao bi nam poslužiti i sljedeći primjer. Kada je sveta mučenica Julijanija posle teških muka pretrpljenih radi Hrista bila bačena u tamnicu, onda joj se javi đavo u obličju anđela svetlosti i reče: "Mnoge si muke pretrpela, Julijanija, a čekaju te samo još gore i nepodnošljivije. Zato čim te izvedu iz tamnice, smesta prinese žrtvu bogovima, jer nove muke nećeš biti kadra izdržati." "A ko si ti?" upita Julijanija neznanca. "Anđeo sam Boži," odgovori đavo, "i pošto se Bog izuzetno stara za tebe, poslao me da ti prenesem zapovest da se pokoriš mučitelju i da znaš da ako tako učiniš nisi propala. Bog je milosrdan i sve će ti oprostiti." Čuvši te reči, Julijanija se užasnu i sa suzama uskliknu: "Gospode, kaži mi, ko je ovaj što mi se javio i što sad razgovara sa mnom?" Na ove reči Julijanine ču se glas neba koji govoraše: "Budi hrabra, Julijanija, ja sam s tobom. Neznanca koji ti se javio pita i ko je i zašto je došao k tebi." Čuvši te reči, Julijanija upita: "Kaži mi, ko si i zašto si poslan k meni?" Đavo odgovori i reče: "Ja sam đavo, jedan sam od prvi knezova tame, a poslao me k tebi otac moj Satana da te iskušavam i prevarim. Ja sam onaj koji u raju savjetovao je da prekrši zapovest Božju. Ja sam Kajina poučio da ubije brata svog Avelja. Moja je reč ubedila na Vodonosora da postavi idola na polju Deiru u zemlji Vavilonskoj. Od mene su Judeji naučili da se klanjaju idolima. Premudrog Solomona sam učinio bezumnim, uzburkavši u njemu strasti. Irodu sam našapnuo da pobije decu Vitlejemsku. Judi sam ubacio pomisao da Hrista proda, a sebe da ubije. Moje maslo bilo to što su Judeji kamenovali svetog Stefana. Najzad, Neronu sam dao savjet da razapne Petra, a da Pavlu odrubi glavu. Eto, sad znaš ko sam." No da li je sve podvige svoje ovdje pobrojao đavo? Ne, ni izdaleka. Mnogim je nevoljama on izložio pravednog Jova. On je napadao Saula kad je od njega odstupio dug gospodnji i Davida, kako se veli u pismu, navrati da izbroji Izraelja. Neizbrojive su druge nazasitosti njegove, zapisane u Evanđelju i u žitijima svetih. Pa šta odatle proizilazi? Naravno, zaključak je jedan: da je đavo uistinu čovjekubica od iskoni i da je sa svojim demonima on glavni uzročnik sveukupnog zla na zemlji. Znajući to, šta da činimo? Treba se, po reči apostolovoj, obući u sve oružje Božje. A šta podrazumeva to sve oružje? Čuvanje istinskog učenja, život po tom učenju, oklop pravednosti, spremnost na ispovedanje istine evanđelskog učenja, nepokolebiva vera koja nam otkriva i slavu neba i bezdan ada, i spletke i pogibao demonsku, čvrsto nadanje na spasenje po rukovodstvu reči Božje i neprestalna trepetna molitva. Upravo ta oružja, braćo, stalno ćemo držati na gotovst. Sa njima ćemo izlaziti na megdan našem zajedničkom neprijatelju. Prizvaćemo u pomoć blagodat Božju i pobedit ćemo ga. A pošto ga pobedimo, u vreme opšte vaskrsenja, zadobit ćemo nagradu koju Gospod obećava pobednicima. "Onome koji pobedi, veli Gospod, daću da sedi sa mnom na mome prestolu." Amin.